Trebamo osvrtati na Dodikove izjave. Mudar savjet Laičače, samo naprijed Dodiče. Za sve one koji poput Dodika pate od vlastite ograničenosti, za sve one šoviniste što u drugom i drugačijem vide samo zlo, za one jadne zatočenike ličnih predrasuda, nudimo adekvatan i prikladan odgovor. Slijedi pjevanje Gloria Mundi, melodija Lucića i Dežulovića. Upozoravamo da ćete u narednim minutama čuti riječi koje su vjerovatno neprikladne za emitiranje na televiziji. One riječi koje je u javnu upotrebu još prije 4 godine na velika vrata i male ekrane uveo vulgarni Laičakov partner iz Laktaša. Roditeljska pažnja. I za kraj Gloria Mundi. Pogledaj recimo šta rade Židovi. Pogledaj šta rade ti pokvareni Židovi Palestinci. Žive i gaze bagerima. A onda opet i ti Palestinci. Sve to Al-Qaida, prljavi Arapi, svi su isti. Pogledaj šta su napravili Amerikancima, avionima u nebodere jebote Bog. A onda opet i ti Amerikanci. Pogledaj šta rade ti bahati Amerikanci Iračani. Guze ih po zatvoru. A i ti Iračani. Pogledaj šta smrdljivi Iračani rade Kurdima. Bojnim otrovima pobili 1 milijun Kurda, alo. A onda opet i ti Kurdi. Pogledaj šta rade Njemcima, ovih primili kao svoje, a ta arapska gamad na posao im dolazi u Feređa. A onda opet ti Njemci. Pogledaj šta rade Turcima, vrijede im na baušteli, a onda im pale kuće. A i ti Turci. Pogledaj šta rade Grcima, pola Cipra okupirao jebote ko Srpska krajina. A onda opet i ti Grci, stoka. Pogledaj šta rade Makedoncima, državu im ne bi dali. A i ti Makedonci. Pogledaj šta rade Albancima, pale im sela, ubijaju, kolju, jebeš i mater isto Srbi. A i ti Albanci, jebeni Šiptari. Pogledaj šta rade Srbima. Pa šta onda? Dobro Srbima, ali inače. Pogledaj, razmnožavaju se ko zečevi po Evropi. Mafija je to, čovječ. A onda opet ti Francuzi. Pogledaj šta rade muslimanima, vidiš kako sve dođe na muslimane. Nafta. Sve je to nafta, tako je. A onda opet ti muslići. Pogledaj šta oni rade tamo po Aziji, čovječe. Pogledaj recimo Japanci. Koga? Dobro, isti kurac, sve su to muslimani. Pogledaj šta ti mali žuti rade, pogledaj šta su Kinezima radili. A onda opet ti Kinezi. Ista je to živina, pogledaj šta oni rade Hong Kongu. Kao žuti mravi. A onda opet ti Hong Konžani. Sve su ti to engleski masoni. Pogledaj šta rade ti Englezi po Africi, još se ponašaju kao gazde, robovlasnici. Drže pola Južnoafričke republike. A onda opet ta Južnoafrička republika. Primitivno je to sve, goli hodaju ljudožderi. Pogledaj šta rade ti crnci, Hutu jedu Tucije, Tuci jedu Hutuje. Pola svijeta zauzeli ti jebeni crnci. U Rusiji ih ima, alo, u Rusiji. Sereš. Pola Moskve crnci jedu. A onda opet i ti Rusi. Pogledaj šta te komunjare bolševici rade Čečenima. Istrijebili pola naroda. A i ti Čečeni. Pogledaj šta oni rade, vežu se eksplozivom pa u kino. Sve su to balije, mudžahedini, fanatici. Pogledaj šta rade Židovima. Uđu u autobus sa bombom i bum, adio. A onda opet ti Židovi. Pogledaj šta čifuti rade jadnim Palestincima. Gaze ih bagerima, žive. A onda opet i ti Palestinci. Sve je to Al-Qaida, stoka, prljavi Arapi, svi su isti. Sve je to u debelu kurcu. Jebeš ti meni sve ako mi Hrvati nismo jedini normalni. Tako o šovinizmu i predrasudama pjevaju Dežulović i Lucić.